Jednoglasno su usvojeni finansijski izveštaj za 2020. godinu, izveštaj o takmičarskoj sezoni 2020-2021. i izveštaj o infrastrukturnim ulaganjima na stadionu. Jednoglasno je usvojen i plan i program kluba za narednu takmičarsku sezonu, u kojoj je cilj plasman u gornjem delu tabele i pokušaj da se izbori plasman na međunarodnu scenu. Za realizaciju takvih ambicija, međutim, neophodna je mnogo veća podrška svih gradskih institucija, privrednih subjekata, ali i pojedinaca. Zbog toga je predsjednik upravnog odbora Miloš Nenezić apelovao na sve koji mogu da se priključe i pomognu kako bi i fudbalski klub Napredak ostao ponos Kruševca i dostojno prezentovao grad u eliti srpskog fudbala, jer klub je gradski, a ne privatno vlasništvo pojedinca. Skupština je dala saglasnost na izmjene i dopune pravilnika o sistematizaciji radnih mesta, a formiran je i organizacioni odbor za obeležavanje jubileja 75 godina postojanja kluba. Ovim odborom predsjedavaće Vladan Gašić, predsjednik Fudbalskog saveza Rasinskog okruga i direktor Televizije Plus, a članovi su Snežana Radojković, Miroslav Bogdanović, Momir Dragićević, Predrag Milenković, Božidar Vulićević i Sanja Milutinović.